Muzej Krajine u Negotinu je u ovoj godini za različite arheološke projekte na teritoriji opština Negotin i Kladovo dobio oko 15 miliona dinara. Kako ističe Gordan Janjić, arheolog i muzejski savjetnik u Muzeju Krajine, razlog za ostvarivanje te finansijske podrške pre svega je komunikacija sa institucijama koje se bave arheologijom u našoj zemlji. On naglašava da Negotinski muzej pokriva teritorijalno i opštinu Kladovo, a obzirom da se radi veliki projekat limesa rimske utvrđene granice od Kladova pa do ušća Timoka u Dunav, u ovoj godini su podržani projekti koji su se radili na teritoriji pomenute opštine. Negotinski muzej pokriva teritorijalno i opštinu Kladovo i obzirom da se radi taj veliki projekat limesa rimske utvrđene granice od Kladova pa do ušća Timoka u Dunav, arheološko odeljenje ovog muzeja, odnosno arheologija ovog muzeja se bavi lokalitetima koji se nalaze i na jednoj i na drugoj, na teritoriji jedne i druge opštine. U tom smislu mi smo dobili oko 15 miliona za različite projekte, za različite faze pojedinih projekata. Na svim tim projektima, na pet ih ima na limesu, jedan je u zaleđu, govorimo o Šarkamenu, Carskoj palati, rade se na različite načine i različite vrste poslova se rade. Tako da mislim da je ovo što se finansija tiče možda i najplodonosnija godina. Mislim da smo najviše para dobili ove godine po pitanju arheologije, ali nije zanemarljiva ni prethodna, ni sve prethodne. Cifre se kreću nekdo od 9 do 12 miliona u prethodnim godinama samo za arheologiju. Moram da kažem da razlog ostvarivanja tih finansijskih sredstava jeste pre svega komunikacija i dobra saradnja sa institucijama koje se bave arheologijom u našoj državi. Tu pre svega mislim na Arheološki institut u Beogradu, na Balkanološki institut Srpske akademije nauka i umetnosti, na Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša i na Filozofski fakultet u Beogradu, odeljenje za arheologiju i naš muzej. Zajedno sarađujemo na svim tim projektima, delimo obaveze i postižemo rezultate, ali suština je ta da se sve sliva ovde. Dobar deo Srbije i ljubomoran zbog toga što se ovde dosta toga dešava, ali to nama ne smeta, su nam rezultati zaista fantastični. Do sada su završena 4 projekta koji se tiču arheoloških istraživanja, a kako Janjić podvlači, uskoro će biti pokrenut projekat konzervacije nepokretnih ostataka na arheološkom nalazištu Vrelošar kamen. Mi u ovom trenutku ne možemo, znači ove godine ne možemo završiti konzervaciju, sigurno, obzirom za vremenske uslove. Ono što mi možemo ove godine to je da raspišemo javnu nabavku, da eventualno dobijemo izvođača do kraja godine, s njim sklopimo ugovor, a onda sa Ministarstvom kulture sklopimo aneks ugovora koji već imamo i nastavimo radove sledeće godine. Postoji više razloga zbog čega se ovaj projekat ne može da završi ove godine. Pre svega što je malo ostalo do kraja godine, vremenski, jel da, kad se bude završila čitava ta procedura oko dobijanja izvođača, neće ostati puno do kraja godine, pritom vremenski uslovi najverovatnije neće dozvoliti da se odmah, da se završi to do kraja. I drugo, imamo taj poseban proces nabavke građevinskog materijala, vi ne znam koliko je vama poznato, ta antička opeka koja se koristi u ovim našim poslovima, ne proizvodi se u Srbiji, ona mora da se iz inostranstva donese. Tako da taj izvođač koji dobije posao ima i problem više da tu opeku donese iz inostranstva. To vrlo često nisu neke velike količine, pa je pitanje da li će taj dobavljač odande reagovati momentalno i ne znam njemu dati 500 komada ili šta ja znam koliko mu treba za određeni posao. Tako da to jeste skopčano poprilično s tim komplikacijama, ali važno je da krenemo, da napravimo aneks sa ministarstvom, da možemo to da nastavimo sledeće godine, da se čekamo da se prikupi taj materijal, a on će se verovatno prikupiti taman kad vremenski uslovi dozvole da se nastavi sa tim građevinskim radovima. Ja iskreno verujem da ćemo mi u maju mesecu, junu mesecu dovršiti konzervaciju predviđenu za ovu godinu, ali to nas ne sprečava da mi već u januaru konkurišemo za nastavak konzervatorskih radova po projektu koji sada imamo. Znači, ovo je sada zadnja godina konzervacije po projektu koji mi imamo, koji smo napravili 2016. godine. Na rezidencijalno-memorijalnom kompleksu u Šarkamenu ove godine su rađene iskopavanja, dok su prošle godine preskočene iskopavanja, ali je realizovan LIDAR projekat. LIDAR sistem podrazumeva avionsko snimanje određenog područja, a kako Janjić ističe, rezultati su više nego zadovoljavajući, jer tamo postoji još dosta toga što treba istražiti u godinama koje dolaze.